Da, bili ste impute kako i na koji način trenirati od Dena Šafranca, za koji je između ostaloga i fitness trener, sertifikovani trener, fitness savjetnik, savjetnik za ishranu suplementaciju i mnogo toga, a između ostaloga neko koji je organizovao i prve probne vožnje kad je riječ o bezbjednosti sa obraćaju upravo za motocikliste u Crnoj Gori. Sa nama je Dejan Šafranca ovog jutra. Dobro jutro, dobrodošli ovog puta u nekoj drugoj ulazi, da kažem. Tako je, dobro jutro, Lidija i pozdrav vašim gledalcima. Ovo je vrijeme, jesenji je dan i, govorimo o ishrani konkretno, na što treba posebno obratiti pažnju? Pa da imamo sasvim ovaj normalan unos tih makro- i ovaj, nutrijenata, To je jako bitno, pogotovo ko želi da, da malo poprati pažnju na kilažu, želi da smrša, mora toga svega da bude u balansu. Tako da najprije moramo neke zdrave navike da, da, da ovaj, usvojimo tako da sve to skupa daje taj naš proizvod onako kako izgledamo i kako se osjećamo. Na li su upravo toko ovako jeseni, zime malo opustima pa poslije opet sa proljeća počinjemo sa nekim onako restriktivnim načinom. Mislim što nije dobro, treba u kontinuitetu da se bavimo zdravim stilom života. Pa navikli smo da uvijek to bude kampanjski, pogotovo mi na primorju. Gledamo da to lijepo izgleda u kupaćem pa se onda aktivnosti vezano za zdravlje, za, za zdrave načine života aktiviraju tek negdje u krajem februara, početak marta mm -hmm. i onda želimo instant rezultate da za neka dva, tri mjeseca postignemo to da izgleda ovo kako želimo pa to onda bude a, malo razočaravajuće kad se primiče već ljetna sezona a mi nismo postigli rezultate, onda nas vata panika onda čak i odustajemo od treninga tako da je uvijek moj savjet da se to radi u kontinuitetu koliko, toliko, koliko smo mogućnosti, znamo da smo u ljetnom periodu dosta uzeti ono primorska mjesta, razno razni poslovi vezano za turizam, ali i tada moramo voditi računa o zdravlju, o zdravlju ishrani, da bi onda kad završi ljetna sezona, kad nam gosti odu, da se posvetimo malo više, odnosno intenzivnije svom zdravlju, ishrani, treningu itd. A, što je zajedničko svim onim osobama koji pate od suvišnjih kilograma? E, nezdrave navike. Znači, je li ih teško promijeniti? Znate što je, je problem? Teško je promijeniti e, naviku Odma instant. Znači svaka navika koja se usvaja treba nam nekih 60 dana da je radimo svakodnevno da bi je usvojili da bi postala dio naše svakodnevnice. Naravno da je teško. U tom slučaju je najbolje krenuti sa nekim malim korakom. Ako nismo bili fizički aktivni, ajmo malo da šetamo neki brzi hod ne odma trening, odma odustajanje od svega što smo što je kao zovemo nezdravo. E, onda je to nagli, nagli neki skok i to naš organizam nije sposoban tako brzo da se prilagodi. Pa onda dolaze do raznoraznih ono manjka dopamina i tako dalje, bude tu malo i na psihičkoj bazi tako dalje, onda mi odustanemo od svega, kažemo ovo nije za nas. Znači ako smo recimo primjer radi bili dosta gaziranih sokova, ajmo prestati da pijemo sokove uopšte. Idemo i dalje sa slatkišima, idemo i dalje sa... Ali sa, jedno po jedno. Ali jedno po jedno, step, da by, step. step, step da. by step, tako je. U pripremi ovog razgovora rekli ste mi da vas zabrinjava to što se danas svako zove savjetnik za ishranu i suplementaciju. Ipak treba da napravimo neku, da kažem, kad je ovo je jedna važna oblast suplementacija i ishrana, da napravimo neko ograničenja. Jer ne može svako biti savjetnik za ishranu. Tako. Vi ste neko koji je bio na Nacionalnoj akademiji za sportsku medicinu, između ostalih. Ja sam još uvijek u fazi dobijanja to što je tako da ne mogu nija puno da pametujem na tu temu. Kad kažem, ovaj, u smislu mogu, naravno, prošlo, prošlo sam dosta, imam dosta iskustva, sam, od desete godine sam u sportu, kroz košar, kroz, kroz sad borilačke sportove, kroz jiu kroz MMA i tako dalje. Dosta sam radio sa, sa, sa momcima, znam im i, i probleme, znam im čim se, sa čim se suočavaju, kada kreću da treniraju, kada dolaze one krizne faze i tako dalje. Dosta toga iz, iz iskustva, ali što se tiče Díče plana iskrene i tako dalje tu treba tu treba neko neko stručno to je nauka to to se uči e, pa, to se studira i tako dalje ja takođe nisam neko ko mogu da dajem takvu vrstu odnosno specifične načine recimo kada neko boluje od dijabetesa da mu ja prepisujem šta će da konzumira i tako dalje čak i fitness instruktori nisu nemaju mandat da da rade rehabilitaciju u smislu da neke rešavaju neke povrede kod znači mogu da se obrate fizijatru i fizijatar kaže te i te vježbe može da radi, onda fitness instruktor to implementira kroz plan vježbanja da dođu u situaciju da se bolje osjećaju, da, da ojačaju te mišiće ja, koji su potrebne i tako dalje. Znači, kada dođete kod fitness instruktora, kažem, govorimo o licenci fitness personalnog trenera, taj trener nema mandat da se bavi zdravljem u smislu da rješava zdravstvene probleme. Da, uprosto da, pravo, tako ali je. nažalost svjedoci smo da putem društvenih mreža možemo da kupimo razne planove ishrane tako i ovim putem da apelujemo na sve naše gledalce, gledateljke, da budu i tekako Naravno. Evo primjer, primjer radi. Znači, postoje razno razne dijete. To su instant, instant rezultati. Šta znači? Za sedam dana pet kilograma, sedam kilograma. To nije zdravo, to nije ni izvodljivo, to nije ni moguće. Ali kako to rade? Možda prodaju neki proizvod koji u sebi ima neke diuretike, znači da, da izbacimo vodu. I mi samim tim što smo izbacili vodu, da imamo više od 70% u organizma, nam je, čini nam voda. I mi smo u tom dijelu u suštini izgubili, stvarno kad stanemo na vagu, izgubili smo 7 kg za 7 dana. Međutim, to je izbačena voda. Mi sa prestankom te, da kažem, po navodicima terapije, mi se vratimo na staro, čak bude i onaj jojo efekt da, da dobijemo i koje kilo više jer smo se opustili i tako dalje. Znači, to je jedan plastičan primjer gdje možemo da dođemo u tu zamku. Onda, recimo, dijeta gdje se izbacuju ugljeni hidrati znači izbacimo skroz ugljene hidrate to, to je To nema smisla nikakvog. Nama ugljenih hidrata, to nam je energija. Bez toga ne možemo da funkcionišemo. Znači, ok, da se smanji unos ugljenih hidrata i da bude onako želimo da smršamo, treba da budemo na čuvenom kalorijskom deficitu. Znači, da uzimamo manje kalorija na dnevnom nivou nego ono što trošimo. Ali ne bez ugljenih hidrata, nikako. Kada je bilo koja dijeta u pitanju, moramo da koristimo broj, određeni broj, odnosno gramažu po kilogramu proteina. Protein gradivna materija, bez proteina nema ni života. Taj protein koji uzimamo dal kroz ishranu, dal kroz suplementaciju, ali to je nešto bez čega ne možemo. Znači, bez obzira koja je dijeta u pitanju, ako želimo da smršamo, moramo da zadržimo i mišićni tonus. A ne možemo ga zadržati Tad bez proteina. Da li ste proteina? nam zaista dobre impute kako i na koji način voditi računa o toj zdravo i izbalansirano ishrani što je važno i da napomenem, s obzirom da dolazite iz Herceg Novog, imamo sjajnu saradnju sa kolegama iz radiotelevizije Herceg Novi i sa njima realizujete jedan projekat opet vježbajmo sa šofrom i upravo na taj način svi gledalci mogu da postave pitanja i da se informišu nekim detaljima. A ono što je važno jeste da vas pitam kako na koji način obezbiditi tu psihičku i mentalnu podršku tokom samog procesa, evo, konkretno šavljenja, odnosno gubitka kilograma, koliko je ona važna. Pa sve kreće od jedne, iz jedne značajne odluke. Da li nešto želimo ili ne želimo u životu. Ako smo odlučili da, da uradimo nešto za svoje zdravlje, izle dođe sam po sebi, ali mi moramo radi zdravlja. To gojazne osobe, nije, meni čak su te ljudi, su ljudi meni simpatični, onako kako oni tu kilažu pojedini, moji čak neki poznanici, kako to elegantno nose, tu, tu prekomjernu kilažu, da čak ja njega ne mogu da zamislim, recimo, kao nekog mršavog tipa jer mu to nekako leži, zanimljiv, simpatičan, drag i tako dalje. Međutim, to nije dobro za njegovo zdravlje. To je bolest. Zato, to je, bolest. to, je, to je, da kažemo, priprema za diabetes tip 2. Da. Znači, to je, to je ta, prvo ide ta insulinska rezistencija, jer to sve ide u ti procesi korak po korak. Ako ne reagujem, insulinska rezistencija, to se, da kažem, nije to bolest, to je neka predstanje, ali, ali to, jasnost, se lije, to, se, to, se, to se rješava. Znači, insulinska rezistencija se rješava. Diabetes tip 2 se ne rješava. Možemo samo da olakšamo život sa tim i da, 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 kažem, odgodimo taj početak uzimanja tog nekog insulina eksterno i tako dalje. Znači, to je već problem, veliki problem. Ali ta izolinska rezistencija koja dovodi, koja je predstanje tog diabetesa tip gojaznost, san, neaktivnost fizička i sve je uključeno u fizičku aktivnost. Šta god želimo da radimo, na kojoj god, da kažem, nekom zdravstvenom problemu da radimo, uvijek Zavtilo je u 90% slučaju fizička aktivnost. Dobar san, fizička aktivnost. To su neki preduslovi za ovaj, dobro naše zdravlje. Pomenuli smo kroz razgovor da radite upravo i sa djecom, sa omladinom, kroz borilačke vještine, kroz borilačke zapravo jeste. sportove. Koliko mladi danas treniraju, jeste li zadovoljni? Vi ih pripremate, evo između i na Evropska i svjetska prvenstva koja idu uskoro kod nas u Crnoj gori Možda prilika da najavimo za 9. decembar jedno veliko međunarodno takmičenje. Jeste. To je MFC Montenegro Fighting Championship. To, su, ovaj, to je naš brend, da kažem, crnogorski brend. Vlasnik je Alen Đankić. Ima svog, svog kolegu sa kojim to organizuje. U svakom slučaju, to je nešto lijepo zato što je taj MMA sport, je, to je sada najbrze rasući sport. Zašto je to je skup svih borilačkih vještina. Vi da biste bili kvalitetan MMA borac morate da znate boks, kickboks, rvanje, brazilsku džižicu i naravno sve one ostale sportove mu taj i tako dalje, neki koji vam mogu pomoći, ali ovo su neki kažem bazni sportovi što znači ja bih to nazvao nekako kraljica sportova. Nekako smo uvijek bili na margini zato što je to kao kavez, pa u suštini kao to je kao ono borba do smrti koji iz onih filmova starih. Ali Međutim to nije kavez iz da kod tog rvanja ne bi ako je onaj ring, neko bi mogao da ispadne tokom tog rvanja i da padne, da se povrijedi, taj kaveston onemogućuje da, znači ne da bi se mi sad tu zatvorili i ko izađe živ, ko mrtav, nego u suštini da bi nas sačuvalo od nekih povreda. Tako da je to sada već kao najbrže rastoći sport u, u ovaj, vrlački u svijetu došao je kod nas u Crnoj Gori. Zato se i zahvaljujemo prilikom Alen Đankiću koji je ono veliki entuzijasta koji je ovaj uložio što kaže sav svoj entuzijazam, čak i svoj novac da bi da bi održavao kontinuitet, mm -hmm. iako je dosta često u minusu što se tiče organizacije same, da mi imamo gdje da te momke pošaljemo na takmičenje, da mogu da se takmiče, tu je ta amaterska liga. Sada se tri momka iz mog kluba sprema, odnosno spremam ih za to takmičenje da se oprobaju da vide tu su sve one naravno zaštite to je amaterski znači zaštite za noge, kacige, gume, znači suspenzori, sve ono što je potrebno i rukavice one sa pečurkom malo veće ne one MMA klasične tako da u suštini da se da probaju da vide gdje su da znaju gdje treba da se akcija za neko sljedeće takmičenje da i tako dalje. Tako da smo eto zadovoljni što to imamo i u Crnoj Gori. Niste i dalje u motocikl, motociklizmu? <laughs> to je ljubav od šeste godine, to, su ovaj, to je uvijek tu prisutno, tako da uvijek kada god su lijepi dani iskoristim da se mali provozam. A hvala vam puno što ste ovog jutra bili sa nama u našem etarnjem programu. Našem hvala pras. i vama što ste me pozvali i tu sam kad god treba.